Široki prije Georgia čas izlazi u sljedećem sastavu broj 1 Zlomisleći Martin, 2 Cipetić Branimir, 3 Pesić Josip, 5 Matić Bernardo, 7 Čurić Dino, 11 Jović Toni, 19 Rukoja Bože, 24 Kovačić Dominik, 28 Prikač Ante, 32 Bagarić Dražen, 35 Enin Ivan. Kupa Širokog, 12 Miški Čedario, 6 Barišić Josip, 9 Juri Alem, 10 Babić Mario, 15 Barišić Marko, 20 Juri Štipe, 22 Mikas Junije, a pitanje ekipi Širokog i ga sa brojem 7 Čuvarić Dino. Domaći Sloboda, broj 1 Lakić Nikola, 2 Beganović Amar, 5 Salimović Adam, 6 Uzevac Dejan, 7 Kršev Omar, 11 Bekić Amer, 14 Ivedić Perica, 15 Livančić Toni, 16 Risić Dušan, 18 Maksimović Saša, 19 Bekić Almir. Klupa Slobodije 12 Fidić Irfan, 3 Muratović Asi, 4 Vodić Armin, 8 Osmanović Adam, 10 Bekić Samir, 20 Rastokar Marinko, 23 Mojeć Abid. Kapiten ekipi Grasa Brin 2 Beganović Amar. Glavni sudija današnje utakmice Musa Mateo Čitluk, prvi pomoćni Beljo Davor Mostar, drugi pomoćni Lazić Damir Točko, delegat utakmice Čović Verit Goražde, Ćelija Kemal posmatra suđenja Sarajevo i četvrti sudija Topalović Sabrija Zenica. Thank you.
Čovječe opisuje različito, da, što da se... Ja sam tamo. Da. Da. Thank you.
Ali zaboravio kako se zove, ko je taj? Nikon. On Slobodi? Sam taj igra u formi, svi mi hrana. To je odmiljena igra.
Thank you.
ovakvu utjeću. Yeah!
Hajte malo, hajte malo. Ne, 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 jače je Balanidi, jače u njega. Slobodno ga funira. Vidi, bate ne unuke. Ovo je
malo, pa evo, nemojte da prati sva priča. Da, da kriča je bote! Je bilo se? Kako vam se? Ističi koji kako je. Tako za ekipu širokog smjela cigara sa brej 32, Bagarić je držen. Thank you.
Čeliki pobjedi, u Šiliku mi ne možemo. Čelo. Thank you.
nabija loptu nekoga. Daj, nemoj. Vidi, gledaj. Fauliraj ga tu, napravi jedan faul. A gdje uzmi čovjek, ustane i uzmi loptu, je, pa ide u grebo! Ej, jebo, jeliko! Boga boli, jeliko! Bravo, Sale! Thank you.
izbaci ga, ljubim, izbaci ga. Ne znam koga je skautirao i dobio, sada mi tu. Hvala.
priđite, bo. Ja ti da kažem, ne riješi me ovde kuća. Toni Hrvatske slobode sa brojem 5, Salihović, Adnan. Yeah.
4. Uđe 4, poraz. Vidi bolan. Tako, Perici. Bravo, majstvo. Sedi ga, molim te, sedi ga. Bravo, Perici, bravo. Uđe, digra, jedan. Kome? Kome će se namirati? Kome? Kome? Ja sam
Ajmo, ajmo, ajmo.
Thank you.
Idi u duel, Vatane, više!
nisam nije nikad. Dobro, brate, nisam. Da, bježi, brate. Pola šanse je krizi. Pa se odbiru, dobri, da su prošli istu, da su čelika, sad im se vratili, šta će? Že put su čelik kupcu jedno zadobio. Tako? Yeah.
Raspada se.
bio bate na bolo. Brže je lopta bolo. Šego ovo te. Vidi. Greška što ona je bio stavio u svijetu.
Radić. Hajde, Amir!